Poštuj zakon, podrži red. Poštuj zakon, podrži red. U Beogradskom prekršajnom sudu trenutno ima više od 35.000 zastarelih predmeta. U trećini slučajeva sudije su donele presudu, ali zbog neodazivanja okrivljenih postupak je zastareo. Vlada Palikuć je bio tamo i evo kakvu nam je priču doneo. Slobodan Milanović je po profesiji vozač kamiona. Do sada je prekršajno odgovarao zbog prekoračenja brzine i nepropisnog parkiranja. Dešavalo se da sudski poziv ostane neuručen. Odem u inostranstvo, dobijem poziv, trebam da se odazovem, međuvremenu jednostavno ne stignem. Iz razloga za fizički sam odsutan. Desi se da pošalju policiji taj poziv za sprovođenje ili ja ne znam kako to već. Jednostavno ljudi ostave na parčetu papira koji je broj predmeta. U tim situacijama se prolongira postupak od sudije radi mog saslušanja, ali ne više od 10 dana. Beogradski prekršajni sud dnevno pošalje od 5 do 7 hiljada poziva, a skoro 4.000 koverti se svakog dana vrati kao neuručena pošta. Skoro trećina prekršajnih postupaka nikada ne dobije epilog zbog kratkog roka zastarelosti od 2 godine, najčešće zbog neodazivanja okrivljenih. Posljedica je toga da protokom 2 godine od dana kada je prekršaj učinjen, ne može se više apsolutno postupati u tom predmetu, jer taj predmet odlazi u takozvanu apsolutnu zastarelost. Takozvano pravilo oglasne table postoji i u prekršajnom sudu. Ako je okrivljeni odsutan prilikom uručenja poziva ili se odselio, policija će u registru proveriti da li je prijavio novu adresu i o tome će obavestiti sud. Sud onda po dobijanju tog izveštaja iz policije može da okači na oglasnu tablu koja se nalazi u sudu presudu i nakon proteka 8 dana od kačenja na oglasnoj tabli presuda dobija klauzulu pravnosnažnosti i postaje izvršna. I onda se ide u postupak izvršenja i naplate kazne. Prekršajni postupak se po kaznama može uporediti sa lakšim krivičnim delima. Zbog zaprećenih kazni okrivljeni često izbjegavaju saslušanja. Razlozi tome su što su često sankcije koje se izriču u prekršajnom postupku teže nego sankcije koje se izriču u krivičnom postupku za lakša krivična dela. Obzirom da pored novčanih kazni prekršajni postupak, pogotovo iz oblasti saobraćaja, prate i zabrane upravljanja motornim vozilom, gde građani kojima preti takva zabrana pokušavaju da po svaku cenu izbegnu prekršajnu odgovornost na taj način što se ne odazivaju sudskim pozivima. Carinski prekršaj, za razliku od saobraćajnih, zastarevaju za 6 godina. Carinski prekršaj, takođe i svi prekršaji iz oblasti finansija, mogu da zastare zato što se nekada vodi postupak protiv više lica. Vodi se protiv pravnog lica, znači firme, vodi se protiv ovlašćenog lica direktora. Često ti direktori mogu biti stranci, pa su nedostupni, nemaju boravište u Srbiji. Svaki prekršajni sudija ima u radu od 1200 do 1700 predmeta godišnje. Zato u Ministarstvu pravde razmišljaju o tome da se poreski, carinski i devizni prekršaji, gde su i najveće kazne, izdvoje u posebno sudsko odeljenje. Beogradski prekršajni sud u proseku godišnje ima 370.000 predmeta. To znači da svakog dana ovde stigne 503 nova zahteva za pokretanje prekršajnog postupka ili, preciznije rečeno, na svakih 20 sekundi po jedan.